Home Comfort Expert je program koji je na nivou Daikin Central Europa prisutan već zadnjih 15-20 godina. Što se tiče tržišta Srbije, tu smo prisutni zadnjih 10 godina sa četiri partnerske firme. Šta je sama suština koncepta? Jeste da se krajnjem kupcu pruži premium kvalitet. Što se tiče samih partnera koji su deo programa, oni prolaze kroz niz kako tehničkih, komercijalnih i soft skills treninga kako bi na kraju pružili odgovarajući nivo usluge krajnjem kupcu. Cilj kompletan Daikin Central Europa jeste kontinuirano širenje same Home Comfort Expert mreže s obzirom da ona predstavlja suštinu premium koncepta ka kojem Daikin stremi. Ono što ovde dobijaju jeste savjetovanje, prvenstveno gostoprimstvo, gde na kraju kroz niz pitanja identifikujemo realne potrebe potencijalno krajnjeg kupca, definišemo rešenje i negde u roku od 48 sati do krajnjeg kupca dolazi i sama ponuda. Sve je to dalje praćeno i uslugom instalacije, dalje servisiranja i održavanja samih kako split, tako multisplit sistema i od skora i toplotnih pumpi. Spomenuli smo Home Comfort Expert program gde je u fokusu krajnji kupac. Isto tako nam je jako bitna i saradnja sa našim partnerima, kako projektantima, arhitektama, serviserima, gde kroz naš trening centar, odnosno Daikin servisnu akademiju, kontinuirano nudimo obuke svim, ajde da kažemo, stakeholderima u samom procesu. Daikin servisna akademija, odnosno sam trening centar je jedan od prvih trening centara na nivou Daikin Central Europa, otvoren konkretno pre 3 godine. Daikin servisna akademija kao koncept živi već, ajde kažemo, 2 godine, gde kontinuirano tokom godine nudimo obuke za različite sisteme koje imamo u svom portfoliju. Polaznici prolaze set praktičnih obuka, set teorijskih obuka, gde na kraju izlaze sa određenim sertifikatom koji nama je garant da će negde potencijalni krajnji kupac biti zadovoljan uslugom koju dobija od svih polaznika Daikin servisne akademije. Što se tiče Daikina, toplotne pumpe, portfolio toplotnih pumpi ide od niskotemperaturnih, visokotemperaturnih, geotermalnih. Praktično za svaku potrebu imamo odgovarajući proizvod. Svesni smo da premium brand mali broj potencijalnih kupaca sebi može da pruži, tako da kontinuirano radimo na unapređenju i nekih uslova plaćanja. Ono što je dobro jeste da je negde i država i bankarski sektor su prepoznali potrebu, pa tako danas lokalne samouprave daju određene subvencije kako za zamenu, tako i za nabavku novih sistema, a pritom imamo i GEF fond gde krajnji kupac može da dobije između 15 i 20% podsticaja za energetski efikasno rešenje koje opet ispunjava neke kriterijume i to je ono gde mi želimo da, kako kažem, edukujemo i samo krajnje kupce, jer nisam siguran da svi znaju koji su im načini finansiranja, odnosno nabavke opreme.